Novi datum smaka sveta. Otkažite letovanje, zaboravite na planove i pripremite se za kraj vašeg života. Upozoravaju teoretičari zavere koji smatraju da će uskoro doći do smaka sveta biblijskih razmera. Sa približavanjem planete smrti Nibiru, za koje naučnici tvrde da ne postoji. Novi datum smaka sveta zakazan je za 23. april. Prema ovoj teoriji, Mesec, Sunce i Jupiter uskladit će se u sazvežđu Device, što će inicirati početak katastrofe. Vidjet ćemo ustanak Antihrista, početak Trećeg svetskog rata i 7 godina nesreće. A planeta Nibiru, čije postojanje još nije dokazano, pojavit će se na našem nebu, tvrde ovi teoretičari. Američka svemirska agencija NASA napominje da Nibiru ne postoji, a poznato je da su u prošlosti datum apokalipse vezani za ovu planetu pokazali netačnima, ukazuje Metro. Mid, koji je ranije predviđao kraj svijeta, rekao je da će početkom aprila 2018. nestati crkva. To će biti praćeno brzim uzdizanjem Antihrista, pojavom planete Nibiru i izbijanjem Trećeg svetskog rata. Usledit će 7 godina nesreće. To je van svake sumnje, istako je Mid. Nibiru je prethodno trebalo da pogodi našu planetu u decembru 2015. te u aprilu i decembru 2016. Pre toga se pričalo da će se pojava planete X koindicirati sa majanskom apokalipsom, a još pre toga se tvrdilo da će kraj sveta vezan za Nibiru biti 2003.